Način očitavanja utrošene toplotne energije godinama je bio sporan za oko 8000 čačanskih domaćinstava. Nedavno usvojenom skupštinskom odlukom koja se odnosi na proizvodnju, distribuciju i snabdevanje toplotnom energijom i prelaskom na novi način rada javno-komunalnog preduzeća za grejanje Čačak, korisnici usluga bit će u povoljnijoj situaciji. U tom smislu ova odluka je u mnogome, da kažem, propisala određene uslove gdje ćemo mi moći to da uradimo. Kako? Tako što ova odluka propisuje da se moraju otvoriti protokoli da mi možemo da vršimo u onom momentu kad budemo tehnologiju uspjeli da pribavimo, da možemo da vršimo daljinsko očitavanje, a dok ne budemo mogli tu tehnologiju da pribavimo, jer je niko na tržištu neće lako prodati, mi ćemo to čitati ručno. Znači za sada, u narednoj godini, mi ćemo to čitati tako što ćemo individualno naše ljude slati na teren da očitaju, a od 1. oktobra 2020. godine to ćemo da radimo verovatno elektronski i svako ko bude želeo da raskine ugovor i dođe kod nas, mi ćemo biti u obavezi da to čitanje izvršimo i raspodelu. Već na narednoj sjednici Skupštine grada javno-komunalno preduzeće za grejanje Čačak je u obavezi da u skladu sa metodologijom za određivanje cijene grejanja utvrdi cijenu čitanja koju će preduzeće naplaćivati. Mi utvrdimo cenu čitanja koje će preduzeće naplaćivati, jer smo to u obavezi po zakonu i toj metodologiji, i mi ćemo početi, znači, ali samo za nove zgrade. Moram reći, to je mali broj, dakle, korisnika, da kažem, 3 zgrade, ne znam tačno koliki je broj stanova, odnosno korisnika, ali da kažem oko 100-10% više manje, gdje ćemo mi čitati ručno i taj sistem primeniti, izmeniti, dakle, i u naš program koji imamo u preduzeće od strane kuće koja nam država programe i prilagoditi, znači, tom čitanju. Tako ćemo do sljedećeg godine se i na taj način, da kažemo, steći iskustvo da možemo da preuzmemo to čitanje od 1. oktobra sljedećeg godine. Kalkulacija troškova će, kako kaže, pokazati kolika će biti cijena očitavanja. Sve dok ne budu u situaciji da očitavanje vrše daljinski, cijena neće biti mala, jer će morati da se angažuju ljudi da rade taj posao, što će direktno uticati na visinu cene.